Učenici osmog razreda završni ispit će polagati 18. 19. i 20. juna u matišnim osnovnim školama. Završni ispit počinje u 9. i traje do 11. sati. Isprovodi se u isto vreme u cijeloj Srbiji, a ukoliko je ispit počeo sa zakašnjenjem, vreme ispita se produžava, tako da izrada testa traje 120 minuta. Učenici ne smeju napuštati prostoriju u kojoj se polaže ispit prvih 45 minuta ispita, kao ni posljednjih 15 minuta. Prvi dan male mature rezervisan je za test iz srpskog, odnosno matrinjeg jezika, dok će test iz matematike polagati u sredu 19. juna, a test iz izabranog predmeta u četvrtak 20. juna. Preliminarni rezultati završnog ispita na nivou školi portalu Moja srednja škola bit će objavljeni u subotu 22. juna. Učenici i njihovi roditelji imaju pravo na prigovor koji je moguće podneti neposredno u školi ili elektronskim putem. Objavljivanje konačnih rezultata završnog ispita biće 25. juna, a raspodela po srednjim školama i obrazovnim profilima 2. jula, objavilo je Ministarstvo prosvete.